predstavljanje i afirmacija mladih talenata u Pećinačkoj opštini cilj su drugog sajma kulture mladih na selu koji je otvoren u Pećinačkom kulturnom centru. Na svečanom otvaranju nastupila je pevačica, pozorišna i glasovna glumica Irina Arsenijević, koja se uz pratnju kvarteta maestra iz Sremske Mitrovice predstavila najmlađima tokom koncerta dečije muzike u okviru kojeg je otpevala kompozicije iz najpoznatijih Diznijevih crtaća. Na ovu manifestaciju, a to zahvaljujem se na pozivu u opštini Pećinci i jako mi je drago što mogu da nastupam sa divnim ovim kvartetom i jako mi je drago što mogu da pevam pred ovako malom publikom, jer jednostavno mi smo u srcu dete i baš mi je drago što pevamo baš pesme iz Disney crtanih filmova, tako da jako mi je drago. Tokom 7 sajamskih večeri do 29. novembra u sali Kulturnog centra publika će uživati u dečoj, duhovnoj, klasičnoj rock muzici kao i pesničkim, pozorišnim i filmskim programima, dok će prateći programi biti organizovani u saradnji sa dnevnim boravkom za decu i mlade sa smetnjama u razvoju u Subotištu. Organizator ove kulturne manifestacije je Pećinački kulturni centar. U sajam kulture mladih na selu uključeno je 50 učesnika, očekujemo oko 1500 posetilaca, s obzirom da ovaj sajam realizujemo u saradnji sa vrtićem, osnovnim školama i srednjom školom, s obzirom da su u pitanju deca i mladi. Takođe, program ovogodišnjeg sajma zamišljen je kao kolaž svih onih učesnika, odnosno talenata sa teritorije Pećinačke opštine. Sajam kulture mladih na selu odvija se pod pokroviteljstvom Pećinačke opštine, koja podržava ovakve manifestacije, kaže Dejan Živanović, pomoćnik predsjednika opštine Pećinci. Pećinačka lokalna samouprava, znači, podržava pre svega kulturni centar Pećinci kao perjanicu našeg kulturnog identiteta. Znači, ona pre svega podržava manifestacije ovog tipa, sajam kulture mladih na selu, Pećinačko kulturno leto, mini tini fest. U pripremi je pesničko veče, koncert klasične muzike, koncert duhovne muzike, pozorišno i filmsko veče, kao i koncert rock muzike.